posle ove utakmice. Evo, nažalost po vas i po klub, Željezničar je ostao bez šansi da se bori za evropska kupska takmičenja koja su bila moguća u slučaju dvije pobjede, a Željezničar je dobio licencu. Šta vi mislite o tome? A ne mislim ništa. Znači da pametno tu da ti kažem. Na sportu me forsira cijelu ovu sezonu u tim stvarima. Da znaš unutra šta se dešava i kakva je situacija u klubu, ne me to nikad pitao. Ma ne, čisto rezultatski. Evo da je danas bila pobjeda i pobjeda protiv Borca možda. Nije to, dobro, u redu, hvala.